Mislim da zaista je to važan trenutak. To će prije svega značiti za naše farmere koji proizvode jaja, ima ih mnogo, oni su vrlo konkurentni, ali i za prehrambenu industriju, jer sada nijedan naš prehrambeni proizvod koji u svom sastavu ima jaja, znamo da skoro svaki ima, nije mogao da ide na tržište Evropske unije jer su bila u upotrebi domaća jaja. Morali su u taj svoj finalni proizvod da stavljaju i koriste jaja iz Evropske unije, što će svakako povećati konkurentnost prehrambene industrije, ali vjerovatno i doprinijeti konkurentnosti, ali većoj proizvodnji naših farmera jaja u Bosni i Hercegovini.